Došao je praznik i na naše ulice. Osvanuo je veliki dan mira i pobede. Tim rečima je maršal Jugoslavije Josip Broz Tito 9. maja 1945. godine preko talasa Radio Beograda počeo svoju poruku Jugoslavenima. 9. maj 1985. I danas je praznik na našim ulicama, 40. po redu, Dan slobode i pobede. Ova jubilarna svečanost obeležava se smotrom snaga mira, koju pored miliona Jugoslovena prate i mnogobrojni gosti. I ovaj dan i parada nisu samo simboli pobjede nad fašizmom, već obeleže istorijske prekretnice u stvaranju jedinstvene zajednice zbratimljenih naroda i narodnosti, samoupravljanja, nezavisnosti i nesvrstanosti. Sve je spremno za veliki defile. Na čelu paradnog poretka je general potpukovnik Zdravko Dimić. Imao je samo 16 godina kada je napustio rodno Potkozarje i krenuo putem surove borbe. Druže predsjedniče, povodom 40. godišnjice pobjede i slobode, učesnici vojne parade spremni su za defile. Dozvolite da defile otpočne. Počnite sa defileom. Razumem, druže predsjedniče. Prvi akordi koračnice su u slavu pobjede i slobode. Za koji trenutak predstavit će se novi lik Titovih oružanih snaga, čija se veličina danas meri brojem stanovništva od školskog uzrasta do poznih godina. Ratne zastave, simboli slobode, dostojanstva, snage i hrabrosti, izatkane najdivnijim nitima ljubavi i odanosti. Ponele su ih ratnih godina proleterske udarne brigade, a posle prihvatile nove generacije. I svaka je u svoju zastavu utisnula deo sebe i svog vremena. To je ta mladost koja je krenula borbenim stazama proletera. Njima je poverena budućnost naše odbrane i sigurnosti. Ovo su pitomci Vojne akademije kopnene vojske, buduće starešine najbrojnijeg vida oružanih snaga, koji usavršavaju postojeća i osvajaju nova znanja. I ovi mladi ljudi koji se pripremaju za čuvare našeg neba znaju u kakvom je ognju rođena sloboda i koliko vredi nezavisnost. Zato se nikada ne zadovoljavaju naučenim, jer su shvatili da se savremena ratna vazduhoplovna tehnika neprekidno usavršava. Buduće starešine ratne mornarice, kao i drugi polaznici vojnih škola i akademija, pripremaju se ne samo da savladaju vojna stručna znanja, već i da ih prenose drugima. Među predstavnicima vojničkog sastava čelno mesto pripada gardistima. Oni predstavljaju našu armiju i u mnogim svečanim prilikama. Nailazi odred planinskih i graničnih jedinica. Teče nepresušna reka odbrane. U ovom poretku teško je sagledati začelje, zapravo ga i nema, jer ostvarenom devizom svaki građanin vojnik, stroj boraca postaje beskonačan.
Ispunjena je ponosom ova generacija, što je baš njoj pripala čast da ovim 40. jubilejom pobjede prikaže našu odbrambenu spremnost, savremenu ratnu i drugu tehniku, i to uglavnom domaće proizvodnje. Podešelon škole pitomaca rezervnih oficira potvrdio je da u stroju odbrane za sve ima mesta. Žene su još u toku oružanog ustanka izborile pravo da budu borci i vojne starešine, a ove devojke nastavljaju tu tradiciju. Besprekoran stroj i korak mladih radnica i studentkinja toplo je pozdravljen. Pripadnici ovog ešelona su samo za koji dan napustili fabrike i njive, školske klupe i laboratorije, odvojili se od kancelarija i radnih mjesta i svrstali u poredak za jubilej slobode. To su radnici, lekari, poljoprivredni proizvođači, inženjeri, koji su, ako zatreba, spremni da brane i odbrane slobodu, bratstvo, jedinstvo i nezavisnost naše domovine. U paradnoj formaciji korača Jugoslavija. To su jedinice teritorijalne odbrane svih republika i pokrajina, svih naroda i narodnosti. Zajedno sa operativnim jedinicama Jugoslovenske narodne armije čine udarnu snagu opšte narodne odbrane. Za strane vojne posmatrače ovo je posebno zanimljiv deo parade, jer predstavlja okosnicu našeg doktrinarnog načela o vođenju opštenarodnog odbrambenog rata. Teorija klasika marksizma o naoružanom narodu Titovim revolucionarnim delom oživotvorena je u koncepciji opštenarodne odbrane, neiscrpnom izvoru vojne moći naroda koji je rešen da brani slobodu, nezavisnost i teritorijalnu celokupnost. Integralna komponenta tog sistema su i takozvane civilne strukture, koje u miru, a posebno u ratnim uslovima, obavljaju veoma značajne i delikatne zadatke. To se pre svega odnosi na civilnu zaštitu, razna društva i sportske organizacije. Ispod ovih lepršavih zastava korača jugoslovenska mladost, koja iznad svega želi mir i nesmetani razvoj, ali je i spremna da se lati oružja na bilo kakvu pretnju. I ovog trenutka u nama odjekuju reči druga Tita. Savez komunista Jugoslavije uvijek je zastupao gledište da je za razvitak socijalizma i progres čovječanstva neophodan mir. Naši narodi ne žele rat, ali mi nismo defetistički pacifisti. Mi ne živimo van prostora i vremena, već u surovoj realnosti današnjeg svijeta. Mi moramo biti spremni da svakog odvratimo od agresije, da spremni dočekamo rat ako do njega dođe. Helikopteri, plavo obojeni, deo su jedinice unutrašnjih poslova, važnog dela naših ratnih oružanih snaga, koji neposredno sarađuje sa civilnom zaštitom, a deluje i u miru i u ratu. Njihov zadatak je da zaštite ljude, njihovu i društvenu imovinu u svim prilikama. Opremljeni su i osposobljeni da brzo intervenišu, naročito u slučaju zemljotresa ili drugih elementarnih nepogoda.
Njima se pridružuju i oni koji ne priznaju vatru kao čovekovog prijatelja, kada prelazi meru njegovih potreba. Obezbediti radnim ljudima punu sigurnost i mir i efikasno delovati u eventualnim posebnim prilikama, to je svakodnevni zadatak organa unutrašnjih poslova. Oni demonstriraju visok stepen opremljenosti savremenom tehnikom, naoružanjem, zaštitnim i drugim specijalnim sredstvima, neophodnim za izvršenje njihovih zadataka. Desantni helikopteri deo su motorizovanih jedinica, rodova i službi Jugoslovenske narodne armije i teritorijalne odbrane. Ovaj deo paradnog poretka predstavlja vojsku, kako se to obično kaže kada se misli na pešadiju. Ali su ti pojmovi danas bitno izmenjeni, gotovo neprepoznatljivi. Umesto da odzvanja čvrst muški korak, čuje se tiho brujanje motora. Ovo je sve naše, vlastito, od lakog naoružanja do najsloženijih uređaja veze i ABH opreme. Naoružani su, što se kaže, do zuba. Pored poluautomatskih i automatskih pušaka, tu su i nova sredstva pešadije za protivoklopnu borbu, uređaji veze u kojima glavnu reč vodi elektronika i bez kojih je nezamisliva moderna armija. Za sve posmatrače to je uverljiva potvrda borbene spremnosti armije, ali i sposobnosti naših radnih ljudi i kolektiva da vlastitim snagama stvore sve što je neophodno odbrani zemlje i tekovina revolucije. Sliku ovog najbrojnijeg dela parade, dugog 3 km, upotpunjuju jedinice sa takozvane druge linije. To su oni bez kojih je savremena armija nezamisliva i bez kojih nema prednjih redova. Sa posebnom pažnjom i razumljivim oduševljenjem dočekujemo inženjerce. Sa njima se građani širom zemlje najviše praktično druže. To su najčešće oni za koje kažemo ovo nam je izgradila vojska. Njihove moćne mašine srećemo prilikom probijanja puteva, tunela, podizanja mostova, na izgradnji vodovoda, na pošumljavanju goleti. Sve na točkovima, mostovi, skele, fontoni, amfibije. Naše je od projekta do realizacije. To je podešelon protivoklopnih lansirnih oruđa, velike preciznosti i vatrene moći. U ovom podešelonu ima oruđa i sredstava kojima se ponosi naša armija i proizvođači. Taj epitet pripada lakim i brzim gazelama. Naoružane lansirnim oruđem, nezamenjiv su saradnik protivoklopne artiljerije. Danas o brzini i preciznosti artiljerijskih i drugih jedinica sve više odlučuju elektronski računari i laserski daljinomeri. Ali ubitačnom vatrom ovih topova od 122, 130 i 152 mm komanduje idejno svestan i stručno osposobljen čovek. U tome je snaga ovog naoružanja. Ovaj naš samohodni višecevni bacač raketa
poželele bi i neke najsavremenije armije. Radnici su ga s pravom nazvali Oganj. Ovo je prva posleratna parada bez Tita, ali je on tu, u svim srcima. On je, inspirisan željama i potrebama radnih ljudi, odredio jasne smernice razvoja oružanih snaga i ostvarivanja pune bezbednosti zemlje. Drug Tito je često ukazivao na potrebu jačanja protivoklopne, protivdesantne i protivvazdušne odbrane. Zato se i u teritorijalnim jedinicama već godinama razvija i usavršava razuđen sistem zaštite od napada iz vazduha i proizvode odgovarajuća artiljerijsko-raketna i druga sredstva. U ovaj izuzetno važan i osjetljiv deo našeg odbrambenog štita ugrađeno je sve za brzo otkrivanje i efikasno uništavanje najsavremenijih napadnih sredstava iz vazdušnog prostora. To važi i za ove strelce, naoružane, kako sami kažu, osvetničkom raketom, koja može da stigne i uništi svaki avion. U sistemu protivvazdušne odbrane vodeće mesto pripada moćnim raketama zemlja-vazduh i brzim letećim presretačima. U punoj borbenoj gotovosti oni su za nekoliko sekundi u vazduhu, a isto toliko im treba do bilo kog dela naše granice. Sinhronizovanim dejstvom sa zemlje i iz vazduha stvara se sigurna zaštitna zavesa protiv onih koji bi ugrozili slobodno nebo socijalističke Jugoslavije. Na kopnu, u vazduhu i na moru ništa nas ne sme iznenaditi. To je poruka i plavo-belog ešelona, čuvara naših teritorijalnih voda i obale. Njihovu udarnu okosnicu čine brzi raketno-artiljerijski brodovi visokih manevarskih odlika. Raketnih topovnjača, torpednih čamaca i podmornica nema u paradnom poretku, ali tu su mini podmornice, naše novo pojačanje odbrane plavih granica i razuđene obale Jadrana. Na zadatku su često zajedno sa ovim kolosom obala more, jednom od najsavremenijih raketa. I dok kolona klizi kraj svečane tribine ispred Skupštine Jugoslavije, eskadrila Galeb 4, još jedno vrhunsko delo naših konstruktora i proizvođača, grabi vazdušnim prostorom. Mnoga priznanja za kvalitet i borbena svojstva odata su mu i van naših granica. Defile mira, dug 9 km, sa 7000 učesnika i 600 vozila, završava se oklopno mehanizovanim jedinicama. I staro i mlado, puna srca, pozdravlja udarnu snagu ofanzivne moći kopnene vojske. S pravom danas možemo reći, ovo je naša parada. Naša, od uniforme do ovih orlova koji se pripremaju da se vinu put nebeskih visina. Orao je ispunio zahtev što manje visine, što veće brzine i precizno naoružanje. Sada je najbrži borbeni avion proizveden u našoj zemlji. A T-84, kako je nazvan ovaj čelični kolos,
predstavlja izuzetan stvaralački poduhvat koji je do sada ostvarilo samo nekoliko zemalja na svetu. Opremljen je najsavremenijim optičko-elektronskim sistemom i naoružan topom najvećeg kalibra 125 mm. I uopšte, ovo je divna smotra novih dostignuća u modernizaciji naših oružanih snaga, ostvarenih vlastitim kadrovima i sredstvima. Pred licem jugoslovenske i svetske javnosti položen je ispit spremnosti da se po svaku cenu očuva nepovredivost naših granica, izborenih pobedom nad fašizmom pre 4 decenije. Ispunjeni smo snažnim osjećanjima naraslih mogućnosti odbrane. Vreme u kojem živimo nalaže stalnu borbu za nova sredstva ratne tehnike, ali i za ljude. U našim shvatanjima odbrane elektronika i čelik nikada ne mogu da potisnu čoveka, jer najsnažniji element naše borbene gotovosti je u čvrstom, idejnom i moralno-političkom jedinstvu radnih ljudi i građana koje je uvek krasilo naše društvo i njegovu armiju. Armija je bila i ostala kovačnica bratstva i jedinstva i ravnopravnosti mladih iz redova svih naših naroda i narodnosti. To je bila i ostaće okosnica nepobedivosti naroda koji brani svoju zemlju. Tako je uvek govorio naš Tito i sa tim uverenjem rešavao najsloženije zadatke u ratu i miru. Parada 85 dobila je jednodušna priznanja i nedeljivu zahvalnost za ono osjećanje sigurnosti kojim nas je ispunila, za onu veru u vreme koje dolazi.